Zašto? Sjećaš li se naše prve svirke ovdje? Kako da ne, april 80. Oktobar 78. Kako je onda sve bilo drugčije? Sve se menja, Zenit. Ševo. A sad ti kaže da si se zezao. Šta je bilo ovdje, momci? Neki okej koral u progresu vidim, a? Slušaj, evo gore hoće da otkažu koncert u Jeci. Moramo da se pokupimo što pre, Zenit čeka. A zašto se ovaj studio zove Crna Marija? Pa Black Mary ime prvog Edisonovog fonografskog i kinematografskog studija. Kjeve ti, ujebote što si ti pametna.